U čast obeležavanja 100 godina brenda BMW, kompanija Radulović, ovlašćeni diler BMW vozila već 30 godina, obeležila je ovaj jubilej u novo otvorenom, renoviranom salonu u Novom Sadu. Ovaj salon površine 700 kvadratnih metara na dva nivoa u potpunosti je obnovljen i modernizovan i opremljen po najnovijim BMW standardima. BMW kaže da budućnost pripada onima koji su dovoljno hrabri da je oblikuju. Otvaranje ovog salona jeste hrabar iskorak, a mi bezrezervno verujemo u BMW brand i zajedničku budućnost. Iznad svega, ova investicija je za vlasnike BMW vozila, jer naš uspjeh se ne meri brojem prodatih vozila, već autentičnim i iskrenim zadovoljstvom naših klijenata. I to je naša misija i za vek pred nama, izjavila je na svečanom otvaranju salona Aleksandra Radulović, direktor marketinga kompanije. Kompanija BMW na globalnom nivou ove godine slavi veliki jubilej 100 godina postojanja i rada, i predstavnici ove značajne automobilske kompanije u našoj zemlji ravnomerno prave događaj kako bi obeležili ovaj značajni jubilej. Tako evo i kompanija BMW Radulović na neki način proslavlja 30 godina saradnje, rada, poslovanja sa BMW-om, ali također se uključuje u ovaj globalnu proslavu ovih 100 godina. Aleksandra, lepim povodom zaista, jer ste ovdje u Novom Sadu obnovili, da kažem, na neki način, inače potpuno novi prodajno-servisni salon, zaista prelep objekat. Recite nam pre svega nešto o saradnji sa BMW-om, jer zaista ima dosta razloga da se pohvalite i godinama saradnja i povodom ovog jubileja. Mi sa BMW-om sarađujemo već 30 godina i to nas čini dilerom sa najdužom tradicijom. Veoma smo ponosni što su u nama prepoznali partnera još pre 3 decenije i evo, tu smo. Da na pravi način shvatate ovu saradnju, govori i ovaj prelepi objekat, možda nekoliko reći o njemu. Ovaj objekat je sada opremljen po najnovijim BMW standardima i mi smo s jedne strane u obavezi da te standarde ispoštujemo, a s druge strane, mi sve ovo radimo zbog naših klijenata, jer zadovoljstvo u vožnji nije samo višedecenijski BMW-ov slogan, to je zaista naša misija i na prvom mestu nam je da pružimo najbolju moguću uslugu našim klijentima. Pretpostavljam da će u ovom prelepom salonu i ovdje u Novom Sadu kao i u Beogradu biti najnoviji modeli BMW-a. Šta je to što trenutno može da se vidi, a šta očekujete do kraja godine? Najnoviji modeli BMW-a su već tu, pa rekla bih da je trenutno možda najatraktivnija sedmica ili ova šestica Grand Coupe, a ono što uskoro očekujemo, tačnije od februara 2017. je novi BMW serije 5. Prisutnima se na proslavi jubileja u novootvorenom salonu u ime BMW grupe obratio putem video linka Konrad Baumgartner, direktor prodaje za region Afrike, Kariba i Istočne Europe, a direktorka Delta Auto grupe Aleksandra Đurđević dodelila je plaketu Draganu Raduloviću, osnivaču firme, za posvećenost i doprinos. Ono što BMW čini drugačijim jesu njegova opredeljenost za tehnološku inovativnost i društvenu odgovornost, a za narednih 100 godina BMW je već plasirao svoju viziju BMW Vision Next 100 koncept, koji, kako mu i samo ime kaže, donosi prvi uvid u ono što je vizija automobila za naredni vek. Proslavi jubileja brenda i svečanom otvaranju renoviranog salona prisustvovalo je više od 200 zvanica klijenata, poslovnih partnera i gostiju iz javnog života.